Manifestacija 13. dan mladih Tuzle, koja je ove godine održana pod motom Mi smo ono što činimo, ušla je u svoju završnicu. Okosnica svih dešavanja i prateći događaj rođendana svakako predstavlja upis najmlađih članova u dramski studio. Ovaj put je to bio u periodu od 2. marta do 2. aprila. Zašto ostavljamo na kraju? Zato što simbolički ova generacija roditelja i naši budući članova večeras, koja nama dolazi po prvi put u naše redove, u naše članstvo, zapravo postaju novi mladi Tuzle koji od danas do sljedeće godišnjice, do sljedećeg marta, Živi zdravi bili marta 2018. kreira novi program, kreira nove događaje. Za 13 godina rada kao najveći uspjeh ističu 5000 mladih, od kojih je veliki broj onih koji su stasali u nove saradnike, lidere, ličnosti, zrele ljude koji danas vode nove mlade generacije. Drago mi je da svaki trenutak svog slobodnog vremena provodim uz djecu i mlade, da vidim osmijeh na njihovim licima kada im prenosim svoje znanje, i drago mi je kada ja mogu svoje vrijeme da iskoristim na kreativan način. U okviru ovogodišnjeg programa ovi talentovani mladi ljudi predstavili su se premijernim izvođenjem predstava Hoću kući, Šetnja za zaborav, te premijerom filma Ruža. Upis u dramski studio prilika je za nove članove koji će u buduće glumom, plesom, pjesmom i muzikom, objedinjenim u predstave i filmove, opet i iznova upotpunjavati kulturnu scenu Tuzle i Bosne i Hercegovine.